Naš mobilni tim za pristupačnost je nakon posete Ganzigradske banje prenoćio u Zaječaru i uputio se ka Ribarskoj banji. Vreme nas nije poslužilo, ali ni sprečilo u obavljanju naše misije, a to je da ispitamo u kojoj meri su banje širom Srbije pristupačne osobama sa invaliditetom. Stižemo u Ribarsku banju i odmah primećujemo da je prepuna korisnika. Ovoga puta pridružili su nam se i predstavnici Crvenog krsta, koji su nas podržali u ovom poduhvatu obilaska banja. Već po ustaljenoj proceduri najpre obavljamo uvodni sastanak. Direktor banje već na samom početku razgovora jasno stavlja do znanja da zaposleni u banji imaju visok stepen svesti o tome koliko pristupačnost doprinosi većem stepenu samostalnosti osoba sa invaliditetom. Ponosno ističe šta je sve do sada urađeno, a sa nama deli i planove za buduće aktivnosti. Raduje nas proaktivan pristup i želja da sarađujemo u budućnosti. Promotivni materijal i smernice za unapređenje pristupačnosti web sajta Ribarske banje uručene su domaćinima. Polako krećemo u obilazak ovog velikog kompleksa. Iako nismo imali vremena da obiđemo ceo kompleks, videli smo da postoje pristupačne sobe za osobe koje za kretanje koriste kolica. Osim toga, prikazano nam je sve što je rađeno u cilju unapređenja pristupačnosti. Rešenost da se dalje radi na tome je velika i ova za sada posljednja poseta daje nam nadu da je moguće dostići zadovoljavajući nivo pristupačnosti u svim banjama u Srbiji. Sumiramo utiske i dalji prostor za saradnju u neformalnoj atmosferi. Nakon osveženja koje su domaćini organizovali, napuštamo banju sa osjećajem ogromne odgovornosti oko toga koje korake dalje preduzeti. Obilazak banja realizuje se u okviru projekta jačanje otpornosti starijih osoba i osoba sa invaliditetom tokom COVID-19 i budućih katastrofa koji finansira Evropska unija uz podršku Austrijske agencije za razvoj i Austrijskog Crvenog krsta. Regionalnim projektom koordinira Crveni krst Srbije, a nacionalni partner je i Nacionalna organizacija osoba sa invaliditetom Srbije.